Formalno, posle jučerašnjeg neuspelog pokušaja konstituisanja Skupštine grada, sve je odloženo za 1. mart. Međutim, 3. marta ističu zakonom predviđeni rokovi za formiranje Skupštine. Moguća su samo dva scenarija, ili da tada Beograd dobije novu Skupštinu, ili da se raspišu novi izbori u glavnom gradu. Neće biti dogovora, nije tu problem nikakav imati većinu. Ali to bi bilo legalno. Ali i Vučić je postavio pitanje, predsjednik Vučić je postavio pitanje legitimnosti. Ako mi dobijemo dva neka ili četiri, koliko su govorili da će biti, oni bi napustili svoje odborničke mesta i došli u koaliciju sa SNS-om, SPS-om i on. I to bi bilo legalno, ali ne legitimno. Ukoliko je tačno da će 1. marta, kako kaže Toma Fila, biti raspisani novi beogradski izbori, onda je jasno da je jučerašnji dan zapravo bila predstava vladajuće stranke. Dok je svuda u svetu očekivano da opozicija pokuša opstrukciju u borbi za svaki glas, juče se desilo suprotno. Opstrukciju je sprovela vlast. Odbornici vladajuće koalicije evidentirali su se na listu odbornika, ali u salu nisu ušli. Tako za održavanje sednice nije bilo kvoruma. Istovremeno, odbornici opozicije u skupštinsku salu su ušli sa namerom da spreče pokušaj konstituisanja Skupštine. Sve što se dešava od trenutka kada su završeni izbori doprinosi samo još većoj konfuziji. Činjenica je da prema rezultatima izbora niko nema potrebnu većinu. Međutim, dok vlast tvrdi da su im se pridružila dva odbornika sa liste Mi glas iz naroda i da imaju većinu, ali da žele da ta većina bude legitimna, opozicija tvrdi da izbori nisu bili legalni. Ukoliko SNS i SPS ipak imaju potreban broj odbornika, nejasno je zbog čega beže od formiranja vlasti i zašto ih u tome sprečava tesna većina. Najčistiji i najpošteniji izbori, kako tvrdi vlast, rezultirali su novom političkom krizom, delimično formiranim najvišim predstavničkim telom građana i sumnjama na prekrajanje izborne volje na svim nivoima, a posebno u glavnom gradu. Umesto davanja konačnog odgovora, ide li se na nove izbore u Beogradu, konstitutivna sednica gradskog parlamenta otvorila je niz novih pitanja i nejasnoća.